pravda opstaje, kažu islamski učinjaci, pravda opstaje sa pravda i kufr zajedno opstaju, a nepravda i islam ne opstaju. Pa dobro, islam obožavanje uzvišenog Allaha za uđele, pa sve, ne, pravda opstaje. Pa tamo je bila, iako je kufr najveća nepravda, međutim, to je nepravda između čovjeka i Allaha. A nepravda je, kufr je nepravda između čovjeka, a ova nepravda među nama, ona je problematična. Kako došlo od Isuje Bozara, a di si kud side. Ja sam, kaže, nepravdu sebi zabranio i činio sve među vama zabranjenom, kaže, pa nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Čovjek je dužan da bude pravedan prema svakom. Da bude pravedan prema sebi samom, prema svojoj porodici. Imam Ebu Davud iz Biloživa Mahmed sa dobrim mance prenosilaca da je došla je žena koja se zvala Huwaila bint Hakim Sulemije. Došla je kod Ajše. Pa je vidio poslanik sa osreme da je ona neuredna. Neuredno, nije, znači nije ona vodila brigu o sebi. Pa je upitao, kaže, što je takva? Kaže, njen muž, Allahov poslaniče, on kaže, klanja noć, posti dan, nema potrebe za ženom. I ona, kaže, vidjela, nema muža, ima ga, nema ga, pa se, kaže, zapostavila i kaže, tako izgleda. Pa je poslanik samo pozvao njenog muža, koji se zvao Osman bin Mazun, poznati Asa. Kaže se da je samo 13 ljudi prije njega primio islam. Obavio hidžru u Abesiniju i Medinu. Dvije hidžre. Dupli muhađir. Dvostruki muhađir. Kada je umro, poslanik je sasvim plakao i naredio da se jedan veliki kamen donese koga je danas sam nikako nije mogao nositi sam. Pa je on zavrnuo svoje rukave i donio ga. Kaže da znam gdje je mjesto, gdje je kabor moga brata. Lav. Allahov poslanik mu klanja u dženazu. On umro za vrijeme života poslanika. U Tirmizi ima hadis da je poslanik sam plakao, a suze njegove se cijedjen iz obraze Osmanove. I bio je prvi koga su ukupali u Bakiju, tako kažu neki historičari. Njega je pozvao, kaže, šta to radiš? Kaže, Allahov poslaniče, jer ti kaže, moj sunnet, kaže, izbjegavaš. Kaže, tvoja žena kod tebe ima pravo, i ti kod sebe imaš pravo, i tvoj gost ima pravo. Kaže, klanja i posti, i spava i ne posti. Pa ga je osudio zato što nije pravedno postupao prema sebi. Naredio je poslanik sa osvijem da presjeku kanap koji je bio pružen u džamiji na kojega se Zejneba oslanjala kada je klanjala. Je li to nepravda prema sebi i ibadetu? Ti klanjaš dok si spreman. Kako kaže poslanik? Neka od vas neko klanja dok je vaktene šaltihi, dok je on agilan. Kada se umori, kaže neka sjedne neko od vas. Pravda prema supruzi. I ko bude imao dvije žene, a ne bude pravda među njim, doći na sudnji dana, jedna mu strana, šta? Spuštena, tako. Kao dokaz da je bio nepravedan. Tako došlo u vjerodostojnom hadisu. Nepravda. Ola jefrak mu'minu mu'mine.
in kerihe minha hulukan, radije minha akar. Kaže, neka vjernik ne zamrzi vjernicu, svoju suprugu, misli se, na ženu. Kaže, ako ne bude zadovoljan jednom njenom osobinom, bit će zadovoljan drugom. Nadomjesti ružnu osobinu dobrom, a niko potpun nije. Svako ima tovar ružne osobina. Samo što sebe čovjek posmatra očima idealnosti, a druge posmatra kritički. U tome je samo razumljava, u protivnom, to je to negdje u par deka. Ljudi puni mahana, puni krnjavosti, ali život od uvijek živi, takvi ljudi žive na zemlji. Pa je čovjek u dužnost da pokaže svoju pravdu prema svakome, prema prijatelju i prema neprijatelju. Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko bude, u hadisu je govorili kod imama Ahmeda, kaže, ko bude odgovoran za desetericu i ne bude pravedan među njima, kaže, doći na sudnji dan, a njegove ruke prikupljene, kaže, ovako prema vratu. Ili će ih osloboditi pravda, ili će ga uništiti nepravda. Deseterica samo. Nije on bio predsjednik države, nije on imao kantone, nije on imao ovaj, za sebe milione ljudi, i siročadi, i udovica, i bolesnih, i starijih, i bespomoćnih. Ništa. Desetericu samo jaki imao i nije pravedan bio, dolazi na sudnji dan u tom stanju. Kaže, pa ili će ga osloboditi pravda, ili će ga uništiti nepravda. Iz toga će uzvišeni Allah zaželjno na kraju, pod kraj dunjaluka, poslati Mehdija. Kako došlo u vjerodostojnim hadisima. Imaće li, kako će čelo imati, kako će mu nos izgledati, došli opisi njegovi. Kaže, dođite i dajte mu prisegu, taman puzali po snijegu. Jer će on napuniti zemlju pravdom kao što je bila napunjena šta? Nepravdom. Bileže Buhari i Muslim da Abdullah ibn Omar prolazio pored skupine ljudi koji su postavili kokoš i gađali je strelama. Vježbali se. Da imaju onako živu metu, baš. Pa kada je to vidio, kaže, šta radite? Kaže, Allahu poslanik je sallallahu alejhi ve sellem, kaže, prokleo onoga ko to radi. Oni se razbježali, pobjegli. I prokleo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onoga koji je žigosao magarca, lice magarca žigosao, prokleo ga. Pravda prema svemu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, Ebu Hurajre, koga bliže Tirmizi, kaže, hoćete da se obavestim, kaže, o vašim najboljim i o vašim najgorim. Kažu, hoće vala opasnost. Kaže, najbolji su oni koji, od koji se očekuje da učine dobro, a ljudi su mirni od njihovog zla. A kaže, najgori su oni od koji se ne očekuje dobro, a ljudi nisu mirni od njihovog zla. Nepravedni prema ljudima, nepravedni. Suština ovaj zla koga čovjek čini, jeste nepravedni. Prema sebi, i prema ljudima.